Alasi vole mir uz vodu, ali nije im strano ni sportsko nadmetanje. Da li je bistro u Foči, zna naš kolega Radoje Tasić, koji ovog jutra razgovara sa Vladimirom Trivunom, inače ribočuvarom iz Foče. Dobro jutro vam želim. Poštovani gledalci, drage kolege, prijateljski pozdrav iz grada Foča. Nalazimo se pored rijeke Čehotine, a Foča ima dvije rijeke, Drinu i Čehotinu, i obje su veoma bogate ribljim fondom. O aktivnostima ribarskog udruženja Mladica razgovaramo sa ribočuvarom Vladimirom Trivunom. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav gledalcima BN televizije. Dobrodošli u Foču. Opštinu sa 17 rijeka i riječica kojima gazduje sportsko ribolovno društvo Mladica. Jedne od najvećih su Čehotina i Drina, naravno. U subotu će biti jedan neobičan događaj. Da, u subotu, to je sutra, održavamo druženje sa djecom iz opštine Foča. Naravno, pozvali smo i djecu iz opštine Čajniče, gdje sam ja bio jedan od predavača u školi ribolova kod njih, i biće druženje takmičara sportsko-ribolovnog društva Mladica, koji su prethodna dva vikenda predstavljali naše udruženje na državnom i republičkom takmičenju u disciplini spin. A što je cilj tog druženja? Pa cilj druženja je da se djeci predstavi naš grad, koji je bogat rijekama, da se upoznaju sa radom sportsko-ribolovnog društva Mladica Foča i da im skrenemo pažnju na rijeke, na riblji fond. U budućnosti će vjerovatno i to biti neki naši takmičari, članovi, tako da te aktivnosti oko vode, na ekologiju, to je neki cilj našeg udruženja, inače čime se bavimo. Saznali smo i podatak da je Čehotina bogata potočnom pastrvkom. Da, Čehotina je bogata potočnom pastrmkom, salmonidne vrste ribe, potočna pastrmka Mladica i Lipljen. I imali smo ovdje dva takmičenja upravo gdje se mi nalazimo, gdje je dodatno još potočne pastrmke poribljeno oko 400 kg u dva takmičenja. To je nešto oko 2000 komada. Ovdje postoji zabranjena zona? Postoji trenutno zabranjena zona zbog održavanja takmičenja, ali zbog lovostaja koji počinje na potočnu pastrmku 1. oktobra i traje do 1. marta, pogotovo ovaj dio takmičarske staze od 1 km će biti zabranjen, da bi se riba lakše prilagodila uslovima koje je ubačena i da bi mi naravno u budućnosti imali tu neki revir gdje bi ga u sklopu turističke ponude uvrstili za sve ljubitelje prirode i ribolova. A šta će biti? Moći će se pecati, ali... Da, moći će da se peca uz dozvolu dnevnu koja se uplaćuje ribočuvarima sportsko-ribolovnog društva Mladica, i svaka riba koja se ulovi će morati da se pusti u vodu. Naravno, ribolovac će da se fotografiše. Postojaće neka određena pravila gdje neće biti kontra kukica na udicama. Prihvatat će se riba u sak ili meredov takozvani, tako da sve o tome, ako Bog da, od marta. Veliko vam hvala na razgovor. Hvala i vama. Poštovani gledalci, javili smo se sa jednog veoma lijepog mjesta, sa obale rijeke Čehotine u Foči, i čuli smo jednu lijepu priču o radu ribolovačkog društva Mladica iz ovog grada.